ove godine organizujemo juniorski kup nacija, 6. po redu. To je jedna sjajna manifestacija gde naš grad poseti tokom čitave manifestacije veliki broj država i gradova. Mi ćemo svakako stati uz ovaj juniorski kup nacija kao što je to bila praksa i prethodnih godina. Turnir je veoma posjećen, turnir je sjajan, mogu slobodno reći i najbolji i najmasovniji u ovom delu Evrope. Na nama je da to zadržimo što duže, da iz godine u godinu budemo sve reprezentativniji i bolji, da negde pokažemo ljudima kako u Bokserskom savezu u Vojvodini, tako i u Srbiji, da negde smo zaista opravdali epitet grada sporta koji nosimo već dugi niz godina i da smo sjajni domaćini. Nije mala stvar da jedan bokserski klub Čarnok u Vrbasu ima tako dobre rezultate i da prezentuje boks na najbolji mogući način, a samim tim i donese ovakav turnir u naš grad.